Prema najavi srpskog člana predsjedništva Milorada Dodika, u narednom periodu vjerovatno će biti zabranjeno okupljanje više od dvoje ljudi na javnom mjestu. Pored toga, nove mjere će se odnositi na kretanje ljudi starijih od 65 godina. Dodik je najavio da će se penzionerima omogućiti da mogu izaći dva dana u sedmici kako bi mogli da obave ono što moraju. Ostaće da vidimo ovo oko penzionera, jer to ima smisla, i da pokušamo da odredimo srijedu i subotu, recimo ujutru od 5 do 7, da penzioneri mogu da odu u banku, da mogu da odu u apoteku, ali niko ne kaže da neće biti rigorozni mjer. Dakle, mislim da ćemo danas ići na to da se zabrani okupljanje više od 2-3 čovjeka. To ne podrazume, naravno, ima u kućama porodica koji imaju 5 i 6 pa i 10 ljudi, to je druga priča. Ali da se okupljate na nekom javnom mjestu, da se na balkonima, kao što smo mogli da vidimo, naveče druže, komšije i tako dalje, to mora biti spriječeno. Napominje da je jako bitno da se svi pridržavaju mjera i da ostanu kod kuće, navodeći da institucije Republike Srpske rade sve što je potrebno da se izbjegne italijanski scenario. Ja moram da kažem da je ozbiljno, veoma ozbiljno. Nema mjesta za paniku, ali ima mjesta za zabrinutost, a tu zabrinutost treba da pretvorimo odgovornost svakog pojedinca ovdje i u Bijeljini, čitavoj Republici Srpskoj. Dodik se inače danas sastao sa Mićom Mićićem, gradonačelnikom Bijeljine, u kojoj je troje oboljelih, a koji tvrdi da su u toj lokalnoj zajednici preduzeli sve mjere za sprječavanje širenja epidemije. Mićić je naveo da je obezbeđen karantin sa 80 kreveta i 50.000 maraka za kupovinu još jednog respiratora. Kaže da su prilično zadovoljni disciplinom, te da je sinoć bilo 8 prekršaja mjera kućne izolacije od 105 kontrolisanih. Mi trenutno imamo, kao što ste čuli, 1139 ljudi pod nadzorom, od toga je 8 u kućnoj izolaciji, 3 su oboljela. Ono što smo mi kao gradska uprava uradili, izvijestio sam predsjednika, da smo do sada preduzeli sve mjere koje su neophodne od štaba za vanredne situacije i sve onoga što smo imali. Samo 13.370 zaštitnih maski smo podijelili ljudima i to je nešto što je prvo bilo neophodno. 3.000 zaštitnih odijela, oko 2.000 rukavica. Srpski član predsjedništva je na konferenciji za novinare u Bijeljini rekao da će pomoć iz Srbije biti pšenica, kukuruz, soja, sirovine za nesmetan rad fabrike u Brčkom koja obezbeđuje ulje i šećer za BiH u narednih pola godine, odnosno sve što Srbija proizvodi, kao i pomoć u medicinskoj opremi i lijekovima. 15.000 tona pšenice, 10.000 tona kukuruza, 5.000 tona soje za Republiku Srpsku. Sasvim je dovoljno da obezbedimo proizvodnju i brašna, ali i stočne hrane koja je neophodna za naše proizvođače. Kao budući prioritet, Dodik je naveo obezbeđivanje uslova za nesmetano obavljanje proljetne sjetve u Republici Srpskoj. Kaže da je najvažnija podrška ratarima i građanima da što više zasiju, jer kako kaže, treba će nam hrane.